Ovaj projekat je podrazumevao da mi kao privatni partner investiramo u rekonstrukciju kotlarnica postojećih u 4 škole. To su Duško Radović, Sveti Sava, 8. septembar i Mlekarska škola. U svakoj školi su ugrađena dva najmodernija kotla koje koriste biomasu, sečku. I pored svake škole su dograđene i skladišta za taj energent, za tu biomasu. U svim kotlarnicama oprema će danas funkcionisati potpuno automatski i grad će se snabdevati sa energentom koji je ekološki veoma prihvatljiv i koji će doprineti smanjenju zagađenja i emisija CO2 i ostalih drugih štetnih gasova u atmosferu. Ugovor smo potpisali na 15 godina, što znači da smo mi celih 15 godina u obavezi i garantujemo stabilno snabdevanje toplotnom energijom, održavanje u sobstvenom trošku, svega što se bude ticalo kotlarnice i snabdevanja grejenjem, a takođe i inicijalna investicija u kotlarnice, kupovinu kotlova i skladište je takođe u potpunosti isfinansirana od strane naše firme. Ta investicija je iznosila oko 700.000 eura. Mi smo jako zadovoljni saradnjom sa gradom Pirotom. Grad Pirot je pionir kada je u pitanju prepoznavanje benefita modela javno-privatnog partnerstva i ovo je prvi projekat kako za nas, tako i u Srbiji, gde se kroz ovaj model od sada snabdeva toplotna energija javnim institucijama u vlasništvu lokalnih samouprava. Naš interes od ovog projekta je to je da smo pre svega uspjeli da dokažemo i pokažemo da je moguće primeniti sa postojećim zakonodavnim okvirom ovaj model javno-privatnog partnerstva. Takođe, ovaj prvi projekat ima veliki značaj kako za nas i naše buduće poslovanje, a tako i za Srbiju, jer svi gradovi u Srbiji zbog dugoročnog neinvestiranja u energetsku infrastrukturu u stvari kriju ogroman potencijal u sebi da privuku strane ili privatne investicije koje će im omogućiti da bez sopstvenog ulaganja niti jednog dinara dobiju najnoviju tehnologiju i ne samo najnoviju tehnologiju, nego i automatski od prvog dana potpisivanja ugovora sa privatnim partnerima uštede u računima, da li je to za grejanje ili je za struju za javnu rasvetu. Kako se doprema i odakle sečka? Da li lokalno stanovništvo može imati interese i koristi od saradnje sa vama? To je još jedna stvarno sjajna stvar ili aspekt ovog modela javno-privatnog partnerstva, da ne samo da privatni partner odradi neku investiciju, nego se i dugoročni indirektni efekat u vidu poboljšanja lokalne ekonomije takođe ostvaruje kroz ovaj model. Tako smo mi već danas, tek koliko 15 dana od početka sezone grejanja, zaposlili dvoje ljudi direktno, a indirektno zapošljavamo još drugi niz firmi i ljudi zaposlenih u tim firmama. Tako da se biomasa ili sečka u potpunosti dobavlja iz regiona Pirota. Transport se vrši naravno lokalno, a firma koja to drvo prerađuje i pretvara ga u sečku je takođe lokalna pirotska firma. To je firma koja se bavila preradom drveta, ali se nije bavila do sada u svom poslovanju i proizvodnjom sečke, tako da su oni sada proširili, tako reći, portfolio svojih izvoda i usluga koje prožaju.